znam da ovo radi. I nema nikakve dileme, nema trunke sumnje u tom što on govori. Bilo zato što je zbilja tako misli ili laži i on dobiva tu jednu prednost koju znanstvenik nema. Jer tu je uvijek nekakva doza shvaćanja da je ovo najbolje što znamo, ali naravno da može i nešto dalje od toga. Ne? A nije li onda nešto što je staro 6000 godina i što se nije tijekom tih 6000 godina, nije taj zub vremena utjecao nekako na nešto? Da se ne može onda to proglasiti kao nešto stabilno, nešto relevantno, puno vjerodostojnije nego neka stvar koju si ti ili bilo ko drugi dokazali prije 15 godina i u međuvremenu je 16 puta promijenjeno. To je onaj argument ad antiquum, ako je starije je bolje. Jer bili su psihološki eksperimenti, rekli bi kineska medicina je stara 6000 godina, stoga je točna. Onda bi druga skupina ljudi imala, kaže, kineska medicina je stara 3000 godina i stoga je dobra. Koliko vi vjerujete u kinesku medicinu? Oni kojima su rekli da 6000 godina stara su procjenjivali puno više nego oni koji su rekli da je 3000 godina stara. To je psihologija. Znači, možemo razmišljati da li je zbilja neko pogodio u srži, nije morao ništa promijeniti od prije 6000 godina, ili je možda pogodio prije u našu psihu i to je prenijelo to znanje do danas. Dobro,